Novogodišnji vašar koji će se održati od 8. decembra do 8. januara biće otvoren u subotu 8. decembra u 17 sati na platou ispred sportske hale u Kostolcu. Posetioci će moći da uživaju u koncertu grupe Hardner Need. Za sve prisutne biće obezbeđeni topli napici, a naše najmlađe sugrađane zabavljaće maskote Maša i Meda, Ninja Kornjača, Miki i Mini Maus, Jednorogi i Sunđer Bob. Kulturno-sportski centar Kostolac u sklopu manifestacije Čarobni decembar 24. decembra organizuje koncert Lexington Benda u sportskoj hali u Kostolcu sa početkom od 20 sati. Cena ulaznice iznosi 300 dinara. Koncert je pod pokroviteljstvom gradske opštine Kostolac. Ukoliko neko želi sebi na vreme da obezbedi kartu za koncert Lexington Benda, a nije u mogućnosti da dođe lično na biletarnicu Doma kulture, može kupiti na sledeći način. Uplatom na žiroračun ustanove Kulturno-sportski centar Kostolac nakon uplate potrebno je slikati i poslati na broj 069-44-72-951 ili skenirati i poslati mailom ili u inbox Facebook stranicu. Nakon toga biće rezervisana ulaznica na ime i prezime koje stoji na uplatnici i ulaznice se mogu podići neposredno pred sam koncert.